إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Nije čovjek u mogućnosti dokučiti mudrost svake Allahove odredbe, niti postoji potreba da se čovjek time zamara, već je čovjek dužan da se pokori onome što je uzvišeni Allah odredio i da bude time zadovoljan, i da postupa sukladno njegovim naredbama. Od Allahovih mudrosti jeste to što je odlikovao jedna mjesta na drugima i odlikovao je jedne ljude na drugima i odlikovao je jedna vremena na drugima. A ta odlika je posebno izražena kada je u pitanju ljudski rod. Kaže uzvišeni Allah: "Huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'd." On je taj koji vas je učinio da jedni druge nasljeđujete na zemlji. I digao je jedne na drugima ili odlikovao je jedne na drugima. Za stepene. Pa se ljudi razlikuju. A posebno je odlikovao ovaj ummet. Kaže za nas, tebareke ve teala, huve džtebakum, vama dže'ale alejkum fiddini min harac. Millete ebikum Ibrahim. On vas je odlikovao. On vas je odabrao. U vjeri vam ništa teško propisao nije. Slijedite millet Ibrahima. I kaže poslanik sa osvim za ovaj ummet, kaže entum tufune seba'ine ummeten, entum hajruha wa ekremuha ala Allah. Kaže, vi ste 70. ummet i vi ste, kaže, najodabraniji i najpočašćeniji ummet kod uzvišenog Allaha. Nije postojao ummet na zemlji da je imao vrijednost ovoga ummeta sa svim njihovim mahanama koje možemo vidjeti. Kuntum hajre ummetin uhrižati nas. Vi ste najbolji ummet koji se ikada pojavio pred Murune bil Maruf. وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Zašto ste najbolji? Zašto ste vi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas? Zato što pozivate na dobro, odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. Kaže Imam Kurtubi, ovo je odlika muslimanima velika zbog toga, kaže, što su primijenili praktično osnove svoje vjere. Jer pozivanje na dobro i odvraćanje od zla, to obuhvata jedan veliki segment vjere. Pozivanje na dobro, to je dava. Vjerovanje u Allaha temelj. Kaže, pa su zbog toga sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve selleme zaslužili svaku pohvalu, a kaže, kada ostave to i kada budu činili zlo masovno, onda više neće zasluživati pohvalu, nego će zasluživati pogrdu i pokudu. Pa smo najbolji ummet ako primijenimo ta načela. Protivnom, ovaj taj hajrijet biva upitan. Omen jebtagi gajra l'islami dinen fe lejuk belemin. Ohu afil ahireti bil khasir. Ko bude tražio drugu vjeru, ta neće vjera biti primljena mimo islama, kakva god da je. A na sudnjem danu će čovjek
biti od onih koji su propali? Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu kod Muslima, kaže, neće za mene čuti ni jedan pripadnik moga umeta, ni jevrej, ni kršćanin, jer oni su pripadnici umeta u tom širem smislu. Kaže, potom umre, a ne povjeruje u ono čime sam poslan, a da neće, kaže, biti stanovnik vatre. I uzvišeni Allah je uzeo obećanje od svih poslanika kada je u pitanju naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن. Uzeo je svih poslanika zavjet da ako im dođe poslanik, ako ga uzvišeni Allah pošalje misleći na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da će u njega vjerovati, a da će povjerovati u njegovo poslanstvo i da će ga pomoći. I svi su pristali na to. Obećanje od, možete misliti kakva je to odlika našem poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Da će poslanici stati uz njega, šta? I pomoći. Odlika velika. I zato kada je hadis kod imama Ahmeda da je Omer jednoga dana došao kod poslanika i donio sa neke listove sa svom ili po drugom rivajetu knjigu koju je dobio od Kitabija. Pa kada je vidio to poslanik, on naljutio se, kaže, emu tehovi kune fiha ibn al-Hattab, kaže, jeste li vi to smeteni, zbunjani po pitanju svoje vjere, o sine Hattabo? Nešto vam nije jasno? Kaže, vallaj sam došao, kaže, sa čistom ističkom vjerom nenatrunjenom. Nemojte ih, kaže, ništa pitati. Kaže, mogu vas obavijesti o istini, kaže, pa da ih u laž utjerate ili da mogu kazati laž pa da im povjerujete. Tako mi je onoga učio, ruci je moja duša, kaže Rasulullah sallallahu sallame, da je Musa živ, ne bi mu preostalo ništa nego da me slijedi. Uzvišeni Allah se azza wa dželle obavezao da čuva vjeru. Pa kaže, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafiz. Mi smo spustili opomenu i mi ćemo čuvati. Allah se obavezao sebe da je čuva. Čuvanje Kur'ana biva time što je sačuvana knjiga i čuvanje Kur'ana biva time što je sačuvan sunnet. Jer tako se čuva vjera kompletna. Jer ako ne bude sunnet sačuvan, nema islama bez sunnet. Takav islam uzvišen Allah neće primiti na sudnjem danu. I zato ovaj ummet, njegova odlika jeste upravo u lancu prenosilaca. Kaže Ebu Hatim Ar-Razi, poznati hadijski stručnjak, imam. Kaže, nije bilo poznato u ranijim ummetima da je neko od njih pamtio izjave svojih poslanika, niti, kaže, biografije lanaca prenosilaca. Znači, kada bi došli drugim ummetima i kazali, dajte nam jedan lanac do vašeg poslanika, neka je sve lažov do lažova i deđal do deđala, da prenose jednu izjavu, ne bi to imali. A onda o vjerodostojnosti da ne govorimo nikako. Nemoj ništa. A mi u poslaniku imamo sve. O ravijama, kako su živjeli, kud su išli, kako su nauku stjecali, kada, koje godine pobrkao, kada je zaboravio, kada je koga sreo, gdje su bili, šta, sve. Gdje je učio, gdje je njegova deređa vjerodostojnosti. Kad objašnjavaju, kažu, za raviju jedno kažu, la ba'se bihi, ili kažu lejse bihi bes. Nema smetnje, može proći. To je, hadis mu je dobar, srednja deređa. La ba'se bihi, lejse bihi bes. Isto je, la i lejse, jedno i drugo negacije u arapskom. Ali jednom kažu la, jednom kažu lejse. Kažu, kad se kaže la
ba'se bihi, ta je jači od lejse bihi ba'se. Zato što je la jača negacija od lejse. To je finesa koju ma, odakle izvukoše muhadisi. Ova je, kaže, za nijansu jednu deređu malo jači od ovoga. A to je za 0, 2, 3. Zato što je la jača negacija od lejse. I tako se ora. Odlika koju nemaju drugi. I zato su naši učenjaci, nasljednici poslanika. Je li tako? I ono što su vjerovjesnici bili, nasljednici, je li vjerovjesnika? I ono što su bili vjerovjesnici kod Benu Israila, to su taj stepen, ne stepen, nego tu ulogu imaju učenjaci u našem umetu. Ima je hadis o tome, ali je daif. Nemamo mi, je li tako, kod nije bilo. Thumma arsalna rusulena tetra. Njima su dolazili poslanici u jako veliki broj poslanika. Narod sve više poslanika. Mi imamo učenjake. I uzvišeni Allah šalje svaki stotinu godina. Inna Allah jeba'thu li hadil ummeti ala ra'si kulli mi'ati amin men yujaddidu leha emra diniha. Svaki stotinu godina Allah pošalje nekoga ko će obnoviti, osvježiti ljudima ono što su umrtvili od vjere. Ne može on doći ni sa čim novim, niko. Ne može doći ni jedan čovjek sa novim. Može samo osvježiti, oživjeti ono što su ljudi zapostavili ili umrtvili. Odlika ovoga umeta je u tome što su safovi naši, kako se mi safamo, liče safovima meleka koji se safaju pred svojim gospodarom. Popunjavaju prve safove, potom ih poravnavaju. Kaže poslanik, Salosven, kaže, odlikovan sam sa tri stvari. Učinjeni su naši safovi kao safovi meleka. I učinjena mi je zemlja čistom za namaz. I njome, kaže, možemo se čistiti kada nema vode. Znate, tejemu. Očistite se zemlju. Imao je svaki poslanik dovu koju uzvišeni Allah prima odmah. Njegova dova je kabul bila. I svaki poslanik je iskoristio... فَتَعَجَلَ كُلُّ نَبِيٍ دَعْوَتَهُ فِي الدُّنْيَا. Svaki je poslanik to iskoristio na dunjaluku. وَإِنِّي اِخْتَبَئْتُ دَعْوَتِي شَفَعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ. A ja sam, kaže, moju ostavio dovu da bude šefaat mome umetu na sudnjem danu. Potom kaže poslanik sa osvijeme još jednu jako bitnu stvar. Tom hadisu kaže وَإِنَّهَا نَعِلَتُ إِنْ شَاءَ اللَّهِ مَنْ مَاتَ مِنْ أُمَّتِي la yushriku billahi shay'a, kaže, i svako će, kaže, imati udio u tom šefatu od moga umeta ko umre, a nije mušrik. Grešnik veliki, velike grijehe, male grijehe, sve ima udio šta u šefatu. Pogledajte milosti poslanika prema umetu. Mogao to iskoristiti, trebalo je to iskoristiti, ali tako okupile si saveznici oko Medine, hoće da iskorine muslimane, ovi dolaze pred Uhud da ju unište u njihovoj kući. Ima dava jedna dova sudnji dan, ništa se ne koristi na dunjalku. Odlika. Svakom ko umre, naravno ovo ne treba ovo shvatiti, kao jarab, fino. Znači, od velikih grijeha šta god ti da uradiš, pa da ti kažem pravo, nije to nikakav belaj, jer imaš ti davu, jel tako, imaš šefat poslanika na sudnjem danu. Ma ne cilja se to. Nema u šerijatu podsticaj na činjenje grijeha. Ako je došlo nešto da bi se moglo razumjeti, ne cilja se to, nego se cilja druga strana, a to je veličina Allahove milosti i vrijednost slijeđenja poslanika sa osneme i šefata koji će ljudi dobiti. To se cilja. Kaže poslanik sa osneme u hadisu kod muslima, kaže
kaže o titul kenzejni el ahmer o lebe. Kaže, date su mi dvije riznice. El ahmer o lebe. Ahmer je crvena, a lebe je bijela. Misli si na zlato i na srebro. I kaže u hadisu kod Buharije, a bejnema ene naim u titu bime fatih hazain il ard. Vodijat fi jedi, kaže, dok sam spavao, kaže, date su mi riznice i ključevi zemaljskih riznica, kaže, stavljeni su mi u ruku. Kaže Ebu Hureyre, ravija hadisa nakon toga, kaže, zehebe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame u entum tem tesiluneha. Kaže, Allahov poslanik umro, kaže, otišao sa dunjaluka, a vi, kaže, i dan danas koristite, kaže, te riznice. Pa nas uzvišen Allah učinio bogatim našom vjerom i dunjalukom s našim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Pa je ovo poseban umet. Umet koji će, kada na sudnjem danu, kada se postavi sirat, jel tako, s jednog na drugi kraj džehennema, prvi ko će preći, kaže, fe ene ummeti evvalu men je džuz. Ja sam, kaže, moj umet prvi koji ćemo preći tu. A mi smo zadnji, kako došlo u hadisu. Nahnul ahirun es sabikune jeomel qiyame. Mi smo zadnji ovdje na dunjaluku, zadnji umet, a prvi smo na ahiretu. Pa logički, jeli, razmišljaj, gledano, trebali bi da budemo zadnji po obračunu, da zadnji ulazak u da oni koji su bili prije nas da dođu. Ne, ne, obratno. Ma nije ništa to obratno. To je tako, jer ovo je najbolji umet. A najbolji trebaju da budu šta? Prvi, upravo to. Nema ništa naopako i obratno. Sve je to s mudrošću svevišnjeg gospodara. Dobrota njegova daje kome želi. I kada dođe poslanik do dženeckih vrata i kada pokuca, upitaće ga, jeli, Ridwan, kaže se da se tako zove, ima hadis kod mama Kudaja o tome. Ko je? Kaže Muhammed. Kaže, bike umirt. La eftahu li ahadin kablek. Kaže, naređeno mi je da ne smijem džennetsku kapiju otvoriti nikome prije tebe. Pa će ući poslanik, sa osvijem, nakon toga ulazi umet, jer Ebu Bekr po jednom rivajetu, daif, nakon Ebu poslanika, sa osvijem. A pitanje, ko mogu drugi prije Ebu Bekra? Tako. Najbrojniji u džennetu. Stanovnici dženneta ima i 120 safova, 80 safova iz ovoga umeta. Uće 70.000 bez polaganja računa. Kaže, festezed to rabi fezadeni, kaže, pa sam tražio od moga gospodara da mi da još više. Tih 70.000 je poveća broj, kaže, pa mi je dao sa svakim čovjekom 70.000. Kod imama Ahmeda, vjerodostojno predanje. Više nije 70.000, nego 70.000 puta koliko? 70.000. Velika cifra. Zato ljudi kažu, pa dobro, kako god izračunam to, dobri, pobožni učenjaci, nema mene nigdje u sebi, nema meni pod razno tu. Imate, samo ti radi. Ništa, to nije isključeno nikome. I potom, više od svega toga, kaže i tri pregršti od pregršti moga gospodara. A kolike ste pregršti? Samo uzvišeni Allah. Nema mene, ima tebe, samo radi, samo... Odlika velika. Iako je naš boravak ovdje na dunjaluku u odnosu na druge narode kratak, kaže poslanik sa osreme,
kaže, primjer vas i boravka na ome svijetu je, kaže, kao primjer ljudi, ehlu Tevrat, kojima smo dali Tevrat, kaže, pa su radili do podne. Pa se umorili, pa stali, malaksali. Pa smo im dali, kaže, jedan kirat. Pa su potom radili ehlu Linđil do Ikindije, pa stali. Pa smo im dali jedan kirat. Kirat je kao brdo Uhud. Potom ste, kaže, došli vi ehlul Kur'an, kaže, pa ste radili do Akšama. Kaže, pa smo vam dobili od Kindije do Akšama. Kaže, pa ste, kaže, izdržali to vrijeme cijelo. Kaže, pa ste dobili dva kirata. Pa se pobunili ovi prvi i drugi, kažu gospodaru, kaže, ovi su manje radili, dobili više od nas. A gospodar uzvišeni im kaže, jesam li vam kakvu nepravdu učinio? Kažu, nisi, gospodar. Kaže, to je moja dobrota, daj mi kome želim. Vi ste dobili ono što, upravo ste to, a taj višak, tu dobrotu, pa to dajem kome želim i daje ome umetu. Kaže poslanik sa osvijem, kaže, fodil tu bi si. Odlikovan sam, kaže, sa šest stvari. Odlikovan sam sa time što sam pomognut sa strahom na toj i toj udaljenosti. Da me se ljudi plaše. Din dušman. Odlikovan sam time što mi je dozvoljen ratni plijen, a to nije bilo dozvoljeno drugim narodima. Nego bi došla vatra s neba i spalila ga. A ako je bilo utaje ratnog plijena, nema vatre. Pa se zna da je utajeno nešto. Učinjena mi je zemlja čistom da mogu gdje god nađem se da mogu obaviti namaz. Prije je bio u mihrabu. Znaš šta je mihrab? Znate šta je mihrab? Mihrab je mihrab za efendiju, jel? Mihrab je bilo mjesto gdje se obavlja namaz. Mihrab je ovo što mi danas znamo. To je kasnije uvedeno. Kasnije je došlo. Nije to bilo ovaj... Bio je mimber, nije bio mihrab. Mihrab je bilo, posebno si mjesto imao gdje klanjaš, ti klanja gdje hoćeš. O, parkiralište, iziđeš u prirodu, u goru, gdje god staneš, Allahu ekber, klanjaš. Čisto. To su tri, je li tako? Je li tako? Jesu tri? Jesu tri. Četvrta kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i vjerovjesnik prije mene bi bio poslan svome narodu. Kaže, ja sam svim ljudima poslan. I kaže, nakon toga, a sa mnom je zapečećeno poslanstvo. Nema poslanika posle mene. I kaže, šesto, kaže o ti tuđe vami al kelim. I kaže, dat mi je jezgrovit govor. Dat mi je jezgrovit govor. Kaže Buharija, Muhammed ibn Ismail ibn Berdizbel, Džofi, zapamte to ime. To je naš djed. Kaže, Džovami al-Kelim, kaže, ja sam do mene, kaže, doprla vijest da je to, da poslanik, kaže, s jednom rečenicom ili dvije rečenice ili slično tome, kaže, onome, ono, kaže, što su ljudi pisali o tome knjige. Prije knjiga se napiše, poslanik kaže to sroči to u jednoj rečenici, u jednom hadisu. Ibnul Kajim je napisao o ajetu Iyyake na'budu wa Iyyake nasta'in knjigu u tri toma. Ibnul Kajim. Da dođe neko, dodao bi još dva toma na to. Nema. Kur'an more bez dna i bez obala, a tako i sunnet. U titu Džavami al-Kelim, dat mi je zgrovit govor. Sa malo riječi kažem velika značenja. Primjer, uzmite hadis Ittaqillah haythuma kunt o etbi'a esejjet al hasene temhuha.
وخالق الناس بخلق حسن. Boj se Allaha gdje god da bio. Nakon lošeg dijela dobro uradi, obrisat će ga. I prema ljudima se lijepo obhodi. Kratka jedna, kratak hadis. Ima li nešto od vjere da ovaj hadis nije obuhvatio? Boj se Allaha gdje god da budi bogobojazan, to je suština, to je osnova. Kad uradiš loše djelo, uradit ćeš jer si griješni kao i svaki sin Ademov, nakon toga učini dobro djelo. I to je, jel tako, priroda čovjeka. Pričali smo danas o Ademu, jesmo ili nismo? Pa se pokaje, pa se vrati, pa uziš, primi te obu, pa ti oprosti loše djelo, a primi dobro djelo. I ti opet u... I prema ljudima se lijepo obhodi. Jer vjera je da se obhodiš lijepo prema Allahu, to je edeb sa Allahom. Edeb je sa Allahom, a ahlak je sa Allahovim robovima. Opodi se prema Allahu kako treba i opodi se prema njegovim stvorima kako treba i to je vjera. To je stvarno, nema ništa mimo toga. Hadis jedan, život kompletan tvoj. Erhamukallah. Zabilježi imam Buhari u svom sahihu da je poslanik, sam vam rekao, kaže kada neko kihne, dužnost je svakome koga čuje da kaže Irhamukallah. Pa nije dovoljno da kaže jedan kao selam da odgovori, nego treba šta svako kazati? Irhamukallah. Naravno, ako on zahvali, ako ne zahvali, šta smo kazali? Boj se Allaha gdje god da bio. Učiš loše djelo, poprati ga. Dobri, i lijepo se prema ljudima obhodi. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ajd, svi ga slušamo tako. Svaki ga petak čujemo. Kaže Hasan al-Basri, ovaj ajet, kaže, nije ostavio ni jedno dobro da ga nije naredio, nije ostavio ni jedno zlo da ga nije zabranio. Sve to možeš uklopiti. Zlo, bilo kako možeš uklopiti ovaj ajet, zabranjeno i dobro naređeno. Takve su riječi gospodara svešnjega. Riječi poslanika smo. Innemel e'amalu bin nijat. Kažu učenjaci, ovo je trećina znanja, ovaj hadis. Imam Šafija kaže, ovaj hadis zasjeca u 70 poglavlja fika. To nije rekao neko, čitao, pročitao dvije, tri knjige i rekao, imam Šafija, vola. Šafija to nije kazao tek tako, nego nakon toga što zna da taj hadis ima udjela svugdje. I da tog, bez tog hadisa da ne vrijede ni djela. Ko ne ispuni značenje tog hadisa, da bude radi. Jel tako, djela, da budu primljeno djelo, ima što je dva šarta. Jedan od tih šarta je upravo vezan za ovaj hadis. Nema djela. Džavami, ali kele. Je zgrovit šta? Govor. Kaže Ajša radijallahu ta'ala, kaže poslanik sam nije, kaže, pričao kao što vi pričate. Imam Tirmizi bliži sa dobrim lancem. Nije, kaže, pričao kao što vi pričate. Nije nizao riječi. Mi je pričao, pola sata priča čovjek, kaže, vidi, htio sam kazati ovim, znači nisu ljudi ništa razumijeli. Pričao i ništa ljudi skontali, nešto je. Kaže, nije pričao, kaže, kao što vi pričate, nije nizao riječi, nego je, kaže, pričao jasno i odvojeno, kaže, riječ, svaka cijelina, jasno, šta se želi kazati, da je svako mogao zapamiti ono što govori. Sallallahu alaihi wasallam. To je Džavami al-Kelim. Kaže ti nešto. Vidi. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe tajibun la yakbelu ila tajiba. Allah je lijep i ne prima osim lijepo. Šta je Džavami al-Kelim? Hoš da radiš nešto radi Allaha? Sve ulazi, sve tvoje djela koja činiš. To je Džavami al-Kelim.
Jer pazite, šerijatski tekstovi se odlikuju nad riječima ljudi. Jedna od tih odlika jeste što je šerijatski tekst nepogrešiv, a riječi ljudi su pogrešive. Čovjek može pogriješiti. Tekst šerijatski bio da je Kur'an ili sunnet ispravan, ne može biti pogrešan. Šerijatski tekst je sve obuhvatan, odnosi se na svakog čovjeka i vrijedi za njega, a riječi ljudi ne vrijede. Ja mogu kazati nešto, to vrijedi za skupinu ovdje, vi koji ste u Švedskoj, SDO, to ne vrijedi dole, ove dole u Njemačkoj, od Hamburga, južnje, ništa ne vrijedi. Šerijatski tekst je praktičan, a riječi ljudi ne moraju biti praktične. Ne postoji šerijatski tekst koji nije praktičan. I znaj, ako ti je neko rekao šerijatski tekst i protumačio ga na način da ga ne možeš primijeniti, to je razumijevanje suprotno željenom smislu. Kaže ti, neko, vidi, kad se tuširaš ti moraš svaki dio tijela moraš protrljati. Ako ne protrljaš to, mora biti ovo. Taj delk mora biti. Ne vredi samo voda da dođe da... To je kod manjine učenjaka, kod malikija je to. Imaš mjesto na leđima gdje ne možeš čovjek doći rukom da protrlja. Šerijetski tekst nije šta? Nije prinjemljiv, znaj da nije to. Nema to, ima tekst, ali to u praksi, to je samo teorija, nema toga. To su odlike šerijetskih tekstova. E zato tekstovi, zato objava ima posebnu težinu, posebno mjesto. Allah je lijep, ne prima osim lijepo. Menheđ u tvome životu, kako da radiš. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kod muslima, kaže ta'arraf kod Ahmeda. Kaže ta'arraf ila Allah fir reha ya'rifuk. Znaj za Allaha u blagostanju, znaće za tebe u teškoći. Pazite, to je jedna rečenica kratka. Učite kako da se opodiš prema Allahu kad si u blagostanju, a većinu vremena čovjek proživi u blagostanju, neka nađu iskušenja. Ako hoćeš da te Allah zna u tim iskušenjima, da te pomogne, onda zna i za Allaha. El halalu bejinunu, al haramu bejin. Halal je jasan i haram je jasan. Koliko to olakšava ljudima vjeru? Nema tu nejasnoća. Ima između toga nešto što je sumnjivo, jel tako? Međutim, u osnovi je jedno jasno i drugo jasno. Kaže poslanik, da ma je ribuke ila mala je ribuke. Ostavi ono u šta sumnjaš, uzmi ono u šta ne sumnjaš. Ima opravdana sumnja za nešto. Kad govorimo opravdano, nije samo puka sumnja. Sumnja, to znaju biti vesvese. Ja sumnjam ovo, pa sumnjam ovo, pa sumnjam ovo. Sumnjati sam u sebe. Kad ima opravdana sumnja, onda to čovjek šta? Ostavi. O, jako bitno. Kaže, ostavi ono u što sumnjaš. Čovjek može sumnjati, ali da te sumnje budu plod vesvesa, to ne vrijedi. Sumnja mora biti opravdana, postoji nešto, je li tako relevantno na osnovu čega bi to moglo biti problematično. E onda to čovjek šta? Ostavi. Kaže poslanik, al-zulmu zulumat, kaže, nepravda će biti u slojevima. Nepravdu neće činiti samom sebi, neće činiti nikome drugom. Sve to dževam jel kelim. Kullu ma'rufin sadaka, kaže poslanik, u hadisu kod Buharije. Svako dobro djelo, to je sadaka. Znači, sve što uradiš, ti si uradio, imaš nagradu za to. Podstrek čovjeku da čini dobra djela. Kaže poslanik, salasana, kaže el mustešaru mu temenun. Pogledajte ovo sve, braćo, dvije riječi, tri riječi. Hajde, reci nešto sa dvije riječi. Pojdom, rešaj. Ostaći ja nedorečen, ja nejasno, ja ne pot... El mustešaru mu temen, kaže onaj od koga čovjek traži savjet. Kaže, on je pod emanetom. Tebe čovjek pita nešto, šta misliš? Ha, ima drugi hadis, kaže poslanik, on njemu kaže,
من أشار على أخيه بأمر يعلم أن الرشد في غيره فقد خانه. Kaže, ko kaže svome bratu muslimanu, savjetuje mu nešto. A zna, kaže, da je nešto drugo bolje za njega. A pa ovo nije loše. Ali ima drugo bolje i on to pritaji bolje. Kaže mu ovo, kaže, on ga je pronevjerio. Te, el mustašaru mu temenu. To je manet. Manet, pitate čovjek za savjet, ti znaš i ti ga uputiš na pogrešno ili na nešto, a znaš da ima nešto bolje za njega. Men ahdese fi emrina hada, ma lejse minhu fe huvarad, ko uvede u našu vjeru ono što nije od nje, to se odbacuje. Zaštitio si vjeru od svih mogućih novotarija i devijacija. Jedna rečenica. Neko da je nama rekao, de to objasni, bi sjeo ovdje, pričao bi sat vremena i opet bi ljudima ostalo nejasno. A poslanik kaže, ko uvede u našu vjeru ono što nije od nje, to se odbacuje. Ne vjeruje od vas niko pravim imanom dok ne bude želio svome bratu ono što želi sebi. Rečenica kratka uređuje odnose u jednom društvu. Nema neprijateljstva, nema zavisti, nema podlosti, nema ništa. La yuldagu al mu'minu min juhrin marratayn, neće čovjek iz jedne rupe biti dva puta u jedan. Pa kako nas poslanik uči? Jedan put se opekao, pa neću drugi put da se opeče. To je taj džavami al kelim. Šta je džavami al kelim? Je zgrovit govor. Jeste, nosi značenja u sebi. Nema im kraja. Kaže, Lejz ibn Abdesalam, kaže uzvišeni Allah je, kaže, dao poslaniku taj jezgrovit govor, kaže, i njime, kaže, pretekao svojim rečitošću, pretekao sve Arape. Ostali su, kako bi šahisti kazali, matirani. Ne mogu shvatiti, pojmiti da čovjek tako može govoriti. Tako jednostavnim, a tako bogatim i jezgrovitim govorom. I poslanik sallallahu alaihi wasallam je svojim hadisima, svojom riječitošću ako se im kaže tako zaposlio um čovječanstva. Ne kažem um muslimana, um čovječanstva do sudnjeg dana. Sa svojim hadisima. Dobro. Koliko ima hadisa vjerodostojni? Kad bih htjeli da kažemo, to ne zna niko. Odmah razumijem, to ne znaju ni hafiz hadisa. Zato što su ocjena hadisa i čtihad. Kod jedne uleme hadis sahih, kod drugi je šta? I tog razilaženja. Ima tog razilaženja, možda naćete 10 ili 15 ili 20% hadisa tog razilaženja. Veliko razilaženje. Teško je kazati koliko vjerodostojnih hadisa ima. Neki učenjaci su kazali, procijenili to na 14.000. Kod Buharije imate 2.500 hadisa, bez ponavljanja. Bez ponavljanja, samo onako 2.500. I muslima dosta toga ima, dosta je zajednički ti hadisa i tako dalje. Ne ulazi sad, je li tako, ako je ishodište hadisa drugo i kod islamskih učenja. Malo hadisa. I zato to što je Buharija govorio, pamtim 100.000 vjerodostojnih i 200.000 slabih hadisa, ne misli se da ima toliko hadisa. Nego se misli da su različite putevi, različite lanci prenosilaca, ima izmjena u lancu. Dok ima izmjena u lancu, dvojica ravija, to je kod Buharija odmah drugi hadis, druga priča potpuno. Kod nas je to sve džuture jedno. I jedan hadis, jedan kontekst, ima izmjena. To je kod muhadisa različito. Jer muhadis ima druge šta? Parametre. On ima druge parametre. Struka je struka, uvijek. Ti kad djetetu miriš temperaturu, ti ruku na čelo. Pa kaj je dobar je, ništa. Odeš u bolnicu, kaže, toplomjer. Ovaj paušalno, ovako rukom. Pa šta bude? Struka je struka. E to je Buharija. 100.000
Tako da ne misli neko da, da ima toliko hadisa, ili to su putevi različiti, jedan hadis može doći, bilježi ga Muslim od Džabira, bilježi ga Buharija od Enesa, na primjer, jeli, jedan hadis, jedan, to je kod nas sve jedan hadis, to je kod muhadisa, je to priča za sebe. Pa su neki kazali, ima 14 hadisa, 1000 vjerodostojnih hadisa, neki ima 30. A sumnjam da ima 30 vjerodostojnih hadisa, jako sumnjam. To, tu cifru. Mogao bi čovjek Hamon kazati da, da može garantovati da nema, ali eto, ajde neka bude. Neko lema priča o tome, jeliko. Zaposlio je poslanik sa tih svojih 30.000 izreka, 30.000 rečenica. Nije to ništa. Zaposlio je um ljudi do sudnjeg dana. Danas je napisao jedan savremeni učenjak, umro je, rahimahullahu ta'ala, skoro. Napisao je komentar na Nesain Sunen. Muhammed ibn Ali zove se, u 42 toma. Strašno za vidjeti. Da te kaže, ne to trebaš prepisati, nego pročitati, ti je rekao, gospodaru moj, smrt mi je draža nego to iskušenje. Da ja moram pročitati 42 toma. Gospodar, uzmi me sebi, draže mi je nego to je. U Nesain Sunen, izvini, živ bio, molim te, šejh, on je iz Etiopije. Šta ti imaš pisto Nesainom Sunen, 42 toma, ovaj. I još kaže jedan veliki učenjak savremeni, Mukbil Anwada i se zove, on je umro je prije 20 godina, rahimahullahu ta'ala, Jemenac, on je bio od najjačih muhadisa ovoga vremena, kaže, ta knjiga je, kaže, pisana, kaže po uzoru na Fethul Bari. Po uzoru na, znači, jedan način pisanja, hvali tu knjigu. To je savremen jedan učenjak napisao. Dođe drugi, napisat će još 40 tomova. I do sudnjeg dana, nema kraja. Um, ljudski rod stao pred tim koliko, kakva značenja nose šta? Šta je Džavami al-Kelim? Pa nije to tek tako rečeno Džavami al-Kelim. Jeli, Džavami al-Kelim i napisat ćemo nešto. Nema kraja. Ibn Mulekin je napisao komentar na Buharin Sahi u 34-5 tomova. Ibn Hajar tako napisao, tako pisao Laini, tako pisao drugi. Na Buhariju imate desetine komentara, mnogi su od njih izgubljeni. I opet kad dođe neko, opet ima šta pisati. Nema, kaže se, ovaj, koliko su, kaže, prvi ostavili zadnjima od nauke. Ja Allah, šta je Džavami al-Kelim? More bez dna. Od Džavami al-Kelim jeste hadis koga bilježi Imam Ahmed od Ibn Abbas. Da je poslanik, sal sam rekao, kaže, jednoga dana, kaže, ovaj, jahao sam, kaže, iza poslanika, sa osem na jahalici, kaže, pa se okrenuo prema meni, pa rekao, kaže, ja gulam, inni uallimu ke kelimat, ihfazillah, jahfaz. Kaže, dječače, kaže, ja ću te, kaže, poučiti nekim riječima, kaže, poslušaj, koristit ćete. Čuvaj, kaže, Allaha čuvat ćete. Ihfazillah, teđitu tuđahik. Kaže, pazi na Allaha, čuvaj, misli, pazi na Allaha, vidit ćemo šta znači to. Naćeš ga, kaže, ispred sebe. I da sa'alt, fas'alillah. O i da sta'ant, fasta'in billah. Ako budeš tražio, traži od Allaha. A pomoć, nešto tražiš. A ako hoćeš pomoć, traži pomoć od Allaha. I onda, kaže, znaj, kaže, kada bi se ume cijeli iskupio da ti pribave nešto što ti Allah nije zapisao, ne bi ti to mogli pribaviti, osim ono što ti Allah propisao. A kaže isto tako, kada bi se iskupili da kakvu štetu nanesu, ne bi ti mogli šteti osim ono što ti Allah propisao i zapisao da će biti. Kaže, olovke su podignute, a stranice osušene. Savjet kome? Dječaku. Ibn Abbasu. Poslanik umro, Ibn Abbas imao 10 godina, po jednom rivajetu ima hadis kod imama Ebu Dauda, taj Elisija koji je vjerodostojan u vezi s tim,
Neki učenjaci kažu 15 godina imao. Uglavnom, kako god da bilo, neka imao 15 godina. Obraća se jednom momčiću, tako? Kaže ovim hadisima. U vezi s ovim hadisom, Ibn Ređep el-Hanbeli, Ebul Feređ je napisao posebnu knjigu, posebno djelo, u komentaru ovoga hadisa. Ibn Ređep, imam koji je pisao komentar na Buharin Sahih. I došao je do kraja namaza, do početka dženaze, u 10 tomova. Da je završio cijeli Sahih, ja ne vjerujem da bi bila knjiga ispod 80 tomova. Da ti pamet i razum stane kakav je to učenjak bio. Ibnul Kajmov učenik. Nije ni čudo, je li tako? Knjiga koja da je završio, ja kad bi imao pravo da kažem, a nemam pravo reći, ja bih rekao to je knjiga Islama. To bila knjiga Islama broj 1. Što se tiče hadisa i komentara hadisa. Međutim, Allah dao da je on je umro. Imao je nepunih 60 godina kad je umro. Od 736. do 795. Ibn Ređep. Imam u svakom pogledu. Imam u akidi, imam u tefsiru, imam u fiku. Svugdje imam. Spomnije Ibn Abdil Hadi Es-Sagir. Ima jedan učenjak koji se zove mlađi Ibn Abdil Hadi. Ima stariji, to je učenik Ibn Tejmije. Ima jedan mlađi koji je posle njega bio. On spomnio u svome dijelu Zeil da je Ibn Ređep jednoga dana bio sa svojim učenicima i pričao im jedno pitanje, fiksko razmatrao, kaže, pa ga je obrazložio, pa nije ostavio ni jedan detalj da nije spomenuo vezano. Znate kad to ulema radi. Mi kažemo halal, haram, može, ne može, smije, ne smije, tu stanemo. On je to sve, znači ovaj u detalje to sve ovaj pojasni, ispričao, kaže, svega i svačega o tome. Kaže, pa smo se zajednički nakon toga pokupili i otišli kod u jedan međlis, jedno sjelo gdje su sjedile kadije i ulema sjedila i sjedili. Kaže, pa se potegne isto pitanje. I sad, jedan kadija kaže nešto što zna o tome pitanju, drugi kaže, treći kaže, progovori. E sad ovi svi učenici Ibn Ređepa, njima drago, sad će naš šejh progovoriti, sad će on to sve da vide šta je znanje. Kaže, on šuti. I sjelo se privelo kraju, on šuti, ruđi se različno, on šuti. I mi izišli, pa mi ga, što ne progovori? Pa sad si prije 10 minuta pričao o tome, oni nisu kazali ni 5% onoga što si ti rekao. Vidite, kaže. Ono kaže što sam ja vama pričao, kaže, tamo ono je radi Allaha. A kaže, ovo ovdje sjelo, kaže, ovdje se želi, kaže, njime nešto drugo. Ovo je zeli prestiž da ja pokažem. Ja znam. Pa kaže, ja, evo, ne učestvujem ja u tome. Što mislite, ima li iskrenosti veće od ote? Da ti šutiš, znaš, to što su oni kazali, to je dio tog pitanja. On je napisao knjigu El Kawaid, Tahrir El Kawaid, u 3 toma, da ti pamet stane i razum. Više je to da uabit, kako se to šejh kaže, ovaj, pravila, kod ne prevodimo pravila, jeli, ali ima razlike. Kavajdi da uabiti ima razlike, jel tako ovaj. Kavajdi su širog, pravila su širog jednog značenja. Nije bitno. Ali imam ummeta. On je o ome hadisu napisao posebnu knjigu. Znate šta kaže? Kaže ovako. Kaže, ovaj hadis kaže, sadrži velike poruke. I sadrži velika opća značenja. Kaže, čak je neka ulema kazala, kaže, čitao sam ovaj hadis, kaže, pa sam ostao zbunjen i zapanjen i smeten, kaže, od značenja koje nosi ovaj hadis, kaže, štete li, kaže, u umetu, kaže, kaže kako ne poznaju njegovo značenje i poruke koje nosi ovaj hadis. A to je rekao Ibn Džauzi, samo ga nije spomenuo Ibn Ređep, oni su iste pravne škole, hanbelijske. Ibn Džauzi je to kazao. Kaže, ostao sam zbunjen i smeten, zapanjen, kaže ovim hadisom. Ko je od nas ostao zbunjen? Tako vam Allah.
Kod nas sad dvojim? Poslanik u Renu Ibn Abbas kaže, boj se Allaha, jel tako, ovaj, jeli, znaj da ćeš naći, jeli, ako tražiš, tražiš od Allaha, ako pomoć tražiš, jel tako, znaj da ono što ti je propisano, shvatimo to kao jednu izjavu. Kaže, ja to ne mogu pojmiti kakva sve značenje nosi taj hadis. Ihfazillah, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Znači, čuvaj Allahove granice. Što je čuvata bića, a uzvišenog Allaha. Čuvaj Allahove granice, on će tebe čuvati. Men amile salihan min zekerine unsa vohuve mu'minun felenuhijennehu hajatem tajive. Ko bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, a on vjernik, uvjet. Kaže, mi ćemo mu da lijep život pruži. Oma je sabekum min musibetin febima kesebete idikum. A sve što vas snađe od nedaća i nevolja, to je zato što su vaše ruke uradile. Ono što su vaše ruke zaslužile. Što su počinile. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. Čuvaj Allahove granice. Pazi njegove granice. Nemoj prelaziti. Zabilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem od Ibn Mesuda. Da je poslanik sa osam rekao istahju min Allahi haqqal haja. Kaže, stidite se Allaha istinskom stidljivošću. Kažu, inna ne stahji, ja Rasulullah, alhamdulillah. Kažu, pa upravo to, mi se baš stidimo se. A sahabi odgovaraju poslaniku, mi baš jesmo, mi se stidimo. Kaže, lej se zak, nije to što kaže وَلَكِنَّ الْإِسْتِحْيَاءِ مِنَ اللَّهِ حَقَّ الْحَيَا kaže istinska stidljivost od Allaha jeste, kaže أَنْ تَحْفَذَ الرَّأْسَ وَمَا وَعَ وَالْبَطْنَ وَمَا حَوَ kaže da istinska stidljivost od Allaha jeste da čuvaš glavu i ono što glava sadrži od čula, vid, sluh, jezik. Čuvaj glavu. إِنَّ سَمَا وَالْبَصَرَ والفؤاد كل اولئك كان عنهم مسؤول sve će bićeš pitan i za svoj sluh i za svoj vid i za svoje srce, to su organi za koje ćeš biti pitan. Pazite šta znači džavami el kelim, braćo, Allah dao svako dobro. Čuvaj glavu i ono što je u glavi, wal batne wama hawa, i čuvaj svoj stomak i ono što je oko stomaka. Pazi stomak da ne ulazi u njega haram, i čuvaj spolni organ, i čuvaj svoje srce, to je sve oko stomaka. Women arad al-akhirata taraka zinat al-hayat ad-dunya, ako bude htio ahiret, on će ostaviti pretjerano naslađivanje ovim dunjalučkim životom. فَمَنْ فَعَلَ ذَلِكَ فَكَدْ إِسْتَحْيَا مِنَ اللَّهِ حَقَّ الْحَيَا ko postupi tako, on se istinski Allah stidi. Ja Allah, hadis, subhanallah, džavami al-kelim. I zato, zapamtite, kad god nađete hadis, 4-5 stranica, nešto, odmah kaži, ja moram za ovaj hadis zvati Hafiza Aldina Poturkovića. Ste čuli za Hafiza? Zapamtite to ime, zapišite sebi. Znate, imena naši daje. I pitaš odmah, je li to vjerodostojan hadis? Dok je koliko stranica? Je li to će vam kelim? 5 stranica da priča poslanik sa osam? Ima 5 stranica da ti dođeš, bio događaj potvore Ajše. Ima li 5 stranica? 3, 4? Ima. Ima, jel tako? Izišli na Tebuk, pokajanje, priča pokajanja Kjaba ibn Malika, jel tako? Koliko je dugo? Par stranica. A to nisu riječi poslanika, su riječi poslanika su kratke, jednostavne, za shvatiti i razumjeti, poruke jasne, bez tog nekakvog. Mi pričamo 5 stranica i kažem, rekao sam, i cilj mi je bio da kažem nakon svega ovoga, nakon što ste se uspavali, svi bili, probudili se i ponovo uspavali, šta ti je cilj bio da kažeš? To si ti trebao reći. Ne znamo mi to, ne umijemo. To je ta težina. Hadis kratak, jednostavan, jasan, a to dugi hadisi neka. Pa je rekao, pa je poslanik pitao, pa je odgovorio, pa je rekao, pa je...
odmah, ne mora, nećemo i paušalno suditi tome, to se ne sudi, paušalno hadisima. Ali kad ne, ja za ovo moram pitati, ovo moram, ovo se mora provjeriti, ovo me nešto šubeli. Jer džavam je, kelim je, znači, kratke izjave, jednostavne, koja nose bogate značaj. Ko mi garantuje, kaže poslanik u hadisu Sehla ibn Sada, Esaidija, kaže, ko mi, kako od Buharije, kaže, ko mi garantuje ono što između njegove dvije brade, a, mislim, između brkova i brada, jezik, ko mi garantuje, kaže, da će to čuvati, ja mu garantujem džennet. Hadisu Ajše, kaže, uće u džennet ko bude pazio na svoj jezik. Džavami al-Kelim, jezik, kaže poslanik u hadisu, kaže, najviše grijeha, ekseru hataja beni Adem filisa. Najviše oni grijeha čovjeku je čime? Jeziku. Najviše grijeha počne. Kaže, ko mi garantuje to, ja mu garantujem džennet. Menadž za život, pazi što govoriš, pazi što pričaš, pazi, sve ćeš biti pitan, za svaku riječ ćeš biti pitan. Ko mi garantuje šta? Kaže, ono što je između njegove dvije brade i ono što je između njegovih nogu, ja mu garantujem. Spolni organ. Kaže, Budris al-Haulani, prvo što je Ademu naređeno kada je spušten na zemlju, jeste da pazi na, na svoj spolni organ, da to da ne čini ništa sa njim, osim ono što je halal. Prvo kaže što mu je naređeno. Pa kad ti budeš pazio, ihfazillah yahfaz, budeš ti pazio na Allahove granice, Allah će tebe šta? Čuvati. Allah će tebe čuvati. Bio jedan šejban, raj, pastir, koji on kad bi došao petak, Ebu Naim to bi ležao djelo Al-Hilije, kad bi došao petak da on ide na džumu, on bi došao svojim ovcima i on samo puče ovako crtu, kocku oko ovaca i ode na džumu. Nijedna ne prelazi tu kocku. A kad bi se od džunu pio, došao bi oblak iza njega i pa bi se tuširao. Čuvaj Allahove granice, čuvat ćete. A ispravniji od toga je ono što muslim bilježi u svome sahihu. Da jedan čovjek bio i čuo je glas iz neba da kaže oblaku, idi, kaže, na zemlju tog i natopi mu zemlju. Kaže, pa sam pratio oblak za njim, kaže, i došlo, kaže, do čovjeka koji radi u vrtu. Kaže, pa oblak došao iza njega i počeo padati kiša. Tu njemu pada. Kaže, pa sam došao i kaže mu, izvini, molim te, kako se ti zoveš? Kaže, tako i tako. Kaže, slušaj, ja sam, kaže, čuo tako i tako. Reci mi, šta je tu posrijedi? Kaže, kad si već čuo, gotovo, ja sam sad otkriven, ja nemam sad izbora. Kaže, sad si me, otkrio si me, ja moram sad priznati. Kaže, ja, kaže, jednu trećinu dajem kao sedaku, jednu trećinu pojedem ja i moja porodica, a jednu trećinu, kaže, vraćam u zemlju ponovo, kao sjeme. Hadis kod muslima u sahiju. Čuvaj Allaha i njegove granice, čuvaj ću. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio bi ujutro i naveče pa kaže Allahumma inni es'aluke al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni es'aluke al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Dovio je tako da mu uzvišeni Allah da bereket, blagostanje u njegovom imetku i da sad ne prevodimo do riječ po riječ. Da ne. I onda kaže Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. Kaže, sačuvaj me gospodar moj s moje prednje strane i s traga, iz desna i s leva od ozga. Kaže, wa a'udhu bi azametike an uhtale min tahti. Kaže, utječem se tvojoj veličini, kaže, da budem uništen ispod moje nogu. Bilo potresima, što je vezano za kolektiv,
ili pojedinačno da ga zemlja proguta. Zemlja je progutala čovjeka od priješnjih naroda, više ovo je tako bio, osjetio se, vidio džube imao na sebi, pa sam se sebi divio kako on, pa ga... I došlo u hadisu Ibn Abasa da je ovome ummetu čovjek bio progutan u Medini. Progutala ga zemlja. Bog oholosti. Kaže, sačuvaj me, gospodar moj, iz prijeda, iz straga, iz desna. Čuvaj Allaha, čuvat će te. I dobio je poslanik, sa osanem prije spavanja, kaže, bismike robbi u odatu džembi. O bike refatuhu, kaže, gospodar moj, zbog tebe sam, kaže, legao na moj bok i zbog tebe sam ustao. In emsekte nefsi ferhamha, kaže, ako zadržiš moju dušu, kaže, smiluj joj, ako me usmrtiš. Ha. Kaže, ako mi vratiš moju dušu, bo in arselteha, fahfadha bima tahfadhu bihi ibadeke salih. Onda me, kaže, čuvaj ako mi vratiš dušu moje tijelo, pa ja i sutra ustanem i budem živ, kaže, onda me čuvaj kao što čuvaš svoje dobre robove. Čuvaj Allaha, čuvat će te. I došlo od Isu, kod Ibn Hibana, od Omera, kaže, poslanik je me, naučio me, kaže, Allahu poslanik, sa osvrme, kaže, sljedećim riječima, kaže, da dovim, kaže, Allah me hfazni bil islami kaiden, uhfazni bil islami kaiden, uhfazni bil islami raqiden. Kaže, sačuvaj me gospodar mojim islamom, kaže, dok stojim i dok sjedim i dok ležim. Wala tuti'a fiyya aduwan wala hasidan, nemoj, kaže, omogućiti mome neprijatelju ili zavidniku da mi naudi. Čuvaj me mojim islamom. I zato kaže uzvišeni Allah azuđel za Jusuf, ali se vam kaže كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ سُوءَ وَالْفَحْشَا إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُخْلَسِينَ. I tako kaže da bi mi od njega odagnali zlo i nemoral, on je od naših odabranih robova. لَهُ مُعَقِبَاتٌ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ. Kaže, imaju čuvari ispred njega i iza njega čuvaju ga od Allahove odredbe. Kaže Ibn Abbas, imaju meleki koji čovjeka od Allah, čuvaju ga Allahom odredbom. Kaže, melek ispred čovjeka, iza čovjeka, kaže, pa kad dođe Allahova odreda, dođe kader, kaže, oni se povuku i desi se ono što Allah odredi. U protivnom te čuvaju. Ne može desiti nego ono što ti Allah propisao, olovke su dignute i stranice su šta? I zato nemoj sebi živ bio i živa bila, nemoj sebi nikad dozvoliti u životu da pomisliš da je za tebe korist da uradiš suprotno Allahovim propisima. Gdje god da bio, nemoj misliti, nemoj pomisliti da je korist da budeš nepokoran. Ne može biti korist. Sve je određeno i to je završeno, a na tebi namjeni da budemo šta? Pokoran. To je matematika koja jednostavno tu nema. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْ زَادَهُمْ هُدًا وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. Koji su upućeni, Allah im uputu povećava. Čuvaj Allaha, čuvat ćete. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Koji budu se borili našem putu, mi ćemo ih uputi našim putevima. Čuvaj Allaha, ti uradiš radi Allaha, Allah tebi daje više. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, šta? Fala khawfun alayhim wa lahum, to je drugi ajet. Fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Koji kažu naš gospodar je Allah, potom istraju. Neće strahovati i neće ni za čim tugovati. Strah je za, od onoga što predstoji, a tuga je zbog onoga što je prošlo. Jer čovjek ne tuguje od onoga što, zbog onoga što će biti, nego od toga strahuje. A tuguje zbog onoga što je prošlo.
bio saobraćajka bila, jel tako, ne strahuje, samo tugo je ošlo auto, jel tako, ja na štakama idem tamo terapije, jel tako, tu nema više straha, strah je prošao. Ja, ejuheledine amenu, tekullaha haqqa tukatih. Bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i čuvajte njegove granice. Kaže uzvišeni Allah, hafiz ala salavati wa salati usta. Pazite, čuvajte namaze svoje i posebno šta? Srednji namaz. Razilaženje veliko šta je srednji namaz, ispravno da je kindija. I kaže uzvišeni Allah, kaže poslanik sa ovog hadisa kod Ibn Mađe u vjerodostojnom predanju, kaže ne pazi na abdest nego vjernik. Ne čuva abdest osim vjernik. I kaže uzvišeni Allah, wahfalu eimanekum. I pazite na svoje zakletve. Pazite na svoje zakletve. Čuvajte, to je manet. Ako se zakleo, je li tako? Ejub alejhisselam je bio bolestan 18 godina. Mahadis kod Ibn Hibban, vjerodostojan. Pa su ljudi razbježali se od njega. Otišli svi, osim dvojice njegovih najbližih prijatelja, učenjaka koji izbili uz njega. Pa jedan rekao drugom, kaže, Boga mi kaže, Ejub je, kaže, nešto Allahu zgriješio puno. Kaže, što to? Pa kaže, evo, 18 godina, kaže, Allah mu se nije smilovao. Pa ovaj nije se strpio, nego ode Ejub, ali salam, i kaže mu to. Pa Ejub, ali salam, kaže, ne znam, Boga mi kaže, o čemu priča, kaže, šta sam ja tu radio, ne znam, osim, kaže, što sam ja, kada prolazim pored dvojice ljudi koji spominju Allaha, zaklinju se, ovaj kaže, vallahi hoću, vallahi nećeš, vallahi hoću, vallahi nećeš. Pa jedan mora šta? Jedan mora prekršiti. Kaže, pa ja odem, kaže, iskupim se, kaže, za obodvojicu, kaže, da ne bi griješila se. To, i u Valisama spominje kao šta? Ovi kažu, nešto je uradio. Kaže, ne znam, ja sam, kaže, to uradio. I zato je da pazi čovjek na Allahove granice. Gospodar koji je sve odredio. Ne može biti nego ono što nam kaže kada je došao Hadžadž, kada je došao kod ovoga Sejde ibn Džubeir. Kaže mu, kaže, tako mi Allaha, kaže, poslaću te u džehennem prije vremena. Ej, moj si. On je njega zaklo ga. Kaže, u džehennem ideš prije vremena. Kaže mu se, kaže, Boga mi kaže da znam da je to u tvojoj ruci, kaže, ja bi te sad obožavao. Da znam da si ti to, da ti možeš mene slati u džennem, ti bi bio božanstvo, ali tako? To je Allah odredio gdje ću ja i dokle mi je propisao život ovdje, odredio je gdje ću ja na sudnjem danu biti. Nije to tvoje ruci. Pa je dužnost, draga moje braće, poštovane sestre, da pazimo na Allahove granice, jer ćemo biti pitani taj veliki emanet. I da sebi čovjek ne dozvoli da se kaje u vremenu kada mu kajanje neće koristiti. Ono vas ožu da nas sačuva iskušenja javnih i tajnih, oni koji ne bismo mogli podnijeti na njegovom putu, nas proživi u društvu s našim poslanicima, iskrenim, dobrim i šehidima, a divni su oni društvu. Allahu Teala, namo salli, Allahumma, ala ibn Muhammed, wa ala alihi, ashabi, džma'in.